su kratkim materijalima, da radi to koji kvadrati okrugli i spaja u jednu celinu. Planiramo da proizvodimo novčanice, futrole za olovku, mobilne telefone, knjige, torbe, posteljine, majice, suknje. Ovo je primjera kako to izgleda. Naša je misija zadovoljstvo kupaca kvalitetom, cenom i brzom dostavom, a dok vizija je stvoriti vlastiti brand patchwork proizvoda. Pretnje su nam novi konkurenti, ekonomska trenutna situacija, kao i promjena ukusa, potrebe i potrošača. Našu proizvodnju planiramo prezentirati kroz katalog proizvoda, učešće na sajmovima, Facebook stranici, prodaje putem interneta, kao i ponekad možemo otići u školama i onda prezentirati rad sa decama. Kapitalni troškovi za pokretanje ove delatnosti nama su potrebni mašina za šivanje u iznosu od 450 eura, laptop 1200 eura, dve stolice 180 eura, kao i police 300 eura, ukupno nekih 2130 eura. Planiramo da stupimo u kontakt sa firmama u Prizrenu, FNV i Puntes, kako bi dobili taj materijal koji oni bace i mi iskoristili za dalju proizvodnju. Također planiramo da se povežemo i sa lokalnim umjetnicima, dizajnerima, kako bi stvorili dizajn. Naši proizvodi namijenjeni su svim osobama starosnih dobi. Cilj proizvodnje je da naši proizvodi budu prepoznatljivi na tržištu, kao i proširenje sopstvene delatnosti i postati profitabilan sa održivim poslovanjem. Konkurencija to su veliki megamarketi koji nude svoje proizvode po niskim cenama, kao i masovna proizvodnja sa nižim troškovima. Na početku će biti zaposlena jedna osoba sa punim radnim vremenom, dok će ostali da se angažuju sa plaćanjem po učinku ukoliko je to potrebno, naravno i uz pomoć porodice. Hvala. Patchwork technology, është zakonisht bon copat e materialeve që mesin pas premjeve, tre kansha, rumullaka, qasht kansha e tjera tjera, vendosën me një copë dhe bon, ose të shantë, ose mëlesë, ose qka do kuletë, ose qka do prejtë copave sajna. Që kjo është pak ashtë qka është ideja saj. Po është kjo e ka apliku për pajisit për cilat dhe përdojnë. Ideja saj është po është me ndjedhë materialin prej kompanjive të cilat vesh punojnë, i kanë do shablona që punojnë, edhe këtë atë material që ka ka premje, shtesin e gjujt, edhe ideja është që atë material me marë edhe me reciklu një të mënyre në produkte në gjyshme, prej kuletave, qanta, pakbulesa, e tjera e shumë. Një përmledhe e shkurt e vejtë të arkeve. Kujem su mi kjeptomi? Jo, bit će radnica za posljeda, ja sam za ekonomski deo više i moja majka radi ovo. Nama jem puno na to, a jo maš umim puno pjesa eksa, ja umim si ekonomisi. Marketing, on, šitjen. To. Sad po toj komani ne angažuju? Nije, person. Interson portaž. Kako škrupe? Spokoj.